Rukometaši Fidelinke u utakmici 12. kola Super Lige savladali su ekipu Crvene zvezde 37-31, poluvreme 17-15. U prvom delu igre publika u hali sportova gledala je snažan tempo na obe strane, karakteristično sa greškama. U prvih 30 minuta 12 puta rezultat je bio izjednačen. Mrežu Crvene zvezde otvorio je Marko Martinović, uzvratio je kapitenu crveno-belih Ivan Nikčević, koji je bio i strelac 10 golova. Veoma izjednačena utakmica, mali broj golova, posle 10 minuta igre rezultat 3-3 i dalje gledamo pogodak i na jednoj i na drugoj strani. U poslednjim minutima utakmice domaći igrači uspevaju da dođu do dva gola prednosti, golovima Milana Ivanovića i Dušana Milićevića rezultat 17-15. Zvezda ne koristi napad i kraj prvog poluvremena. Taj period igre obeležio je i golman domaćih Stojiljković, koji je sa svojih nekoliko odbrana dao do znanja gostima iz Beograda da se ne nadaju previše. Zaslužena pobjeda Fidelinke, 6 golova razlike. Prvo poluvreme smo odigrali dobro, imali smo rezultatski priključak. Nismo realizovali poslednji napad na utakmici da smanjimo tu razliku na 1. Imali smo loptu u drugom poluvremenu, početak možda da budemo u igri što se tiče rezultata na 2 gola razlike, da stalno budemo u igri. To je psihološki problem moje ekipe koji se sad definitivno pokazuje. Ekipa Fidelinke kad se odlepila na 4 razlike već u 32. trećem minutu, tu je u tom trenutku utakmica bila završena, što ekipa u te situacije ne može da se vrati. I posle je bilo do kraja, kažem, rutinski određeno prvoligaški, shodno kvalitetima ekipe iz Subotice. Mislim da je naša ekipa danas odigrala daleko slabije nego što može. Inače, Fidelinka je iskoristila naše greške odbrani i promašene zicere, ispuštene lopte u napadu i sasvim zasluženo slavila 6 razlike. Imali smo priključak u prvom poluvremenu. Kao što je rekao naš trener, u drugom poluvremenu smo propustili priliku da na 2 razlike smanjimo rezultat i da i dalje ostajemo u igre. Međutim, Fidelinka su lepila na 6 razlike i do kraja iskusno držala tu prednost. Čestitao bih još jedan put na pobedi. Pa ja bih prvo čestitao ekipi Fidelinke na zasluženoj, potpuno zasluženoj pobedi. Mislim da smo mi, dok smo se držali nekog dogovora i slačionicu u prvom poluvremenu, imali rezultatski priključak, imali neku igru. Međutim, u drugom poluvremenu napravili smo dosta tehničkih grešaka. Onda su, što je ekipa Fidelinke u svom sastavu ima iskusne igrači, dobre igrače, i ona je to umela da kazni, upali smo u njihov ritam. Kontrali su nas i napravili tu razliku koju su oni, još jedno ponavljam, kao iskusna ekipa, umeli da se čuje do kraja. Mislim da je ono sve što smo mi možda imali šanse da uhvatimo neki priključak, mislim da je to večeras fenomenalni golman Tojiljko izaustavljao i onu najmanju nadu da u drugom poluvremenu uhvatimo priključak ko nam je zabranio. Još jednom čestitam ekipi Fidelinke na zasluženoj pobedi i želim puno sreće u nastavku. Početak drugog poluvremena igrači Fidelinke su se rastrčali po terenu i za nepunih 10 minuta rezultat na semaforu 25-17 golovima Pešića, Drobnjakovića, Papića, Popovića. Polovinom drugog poluvremena svima je bilo jasno da bodovi ostaju u Subotici, samo je pitanje sa kojim rezultatom. Mreža Crvene zvezde se tresla dok je na drugoj strani odbrana bila na visini zadatka i tako olakšala posao svom čuvaru mreže. Posle 60 minuta igra na semaforu je 37-31 i novi bodovi na tabeli. Pa mislim da je to bila jedna rukometna predstava lepa, jedna fair i korektna igra dve, ako mogu da kažem, ekipe koje gaje lep rukomet, da su ljubitelji rukometa baš imali šta da vide. Mislim da smo zasluženo pobedili. Prvo poluvreme Crvena zvezda odigrala dosta dobro. Možda smo imali naših grešaka, prevashodno u odbrani, i Stojiljkovića koji je slabije branio. Također imali smo dosta isisrenih šuteva u napadu, tako da je to prvo poluvreme praktično, kao zove, maltene nerešeno, to jest iako je 2 razlike završeno za Fidelinke. Drugo poluvreme smo odigrali dosta ozbiljnije u odbrani. Razbranio se golman Stojiljković, znači ono prvo što i treba svakoj ekipi, znači dobra odbrana sa dobrim golmanom, što normalno daje šansu za polu kontra i kontra, što su imali odmah u početku drugog poluvremena, kad je stvorena jedna pristojna razlika u korist Fidelinke. Ostalo je bilo na neki način stvar tehnike kako završiti ovu lepu i rukometnu predstavu.
zahvalio bi se protivničkim igračima na čestitkama svojoj ekipi. Mislim da je bila prava prvenstvena utakmica koju smo ušli dosta u grču, što se odrazilo na veliki broj grešaka i promašaja u prvom poluvremenu, tako da je prednost od dva razlike bila velika u odnosu na našu igru u prvom poluvremenu. Drugo poluvreme smo znatno angažovanije počeli odbranu, iz odbrane se rađale kontre, polukontre koje smo koristili i već u 40. minutu imali prednost, ja mislim, od 8 golova razlike i što smo znali da održimo do kraja utakmice, što do sada nije bio slučaj. Tako da sam se stvarno pribojao u toj utakmice, što se i pokazalo u prvom poluvremenu da Crvena zvezda ima stvarno jednu lepu igru i vrlo dobri igrače. Na kraju, u drugom poluvremenu smo ušli u totalnu suprotnost nego u prvom poluvremenu. U prvom poluvremenu su napravili puno tehničkih grešaka, imali puno ishitrenih šuteva, znači na poluvremenu se dogovorili da smanjimo to, da igramo duži napad, da malo poboljšamo kretnju odbrani. I to se već rezultovalo za 10 minuta da je Crvena zvezda, tako reći, izgubila utakmicu. Momci se nisu snašli, znači tih 10 minuta od 30. do 40. minuta je presudilo celu utakmicu. Videlo se da je igram utakmica dve ekipe koje znaju da igraju rukomet i to me raduješ zato što smo i dobili nekoliko novih igrača koji se pojavljaju, kao na primjer Drobnjaković, Stojković, Pranik, već standardno, Ivanović, jedan drugi. Znači svi igraju u dobroj formi, tako da pokušat ćemo do kraja sezone da podignemo na što veći nivo igru i da se borimo za drugo mesto. Eto, to je sve. Najefikasniji u domaćoj ekipi bili su Đorđe Pešić sa 9 i Danilo Drobnjaković sa 6 golova. Po 4 puta u listu strelaca upisali su se Milićević i Popović, po 3 puta Marko Martinović, Milan Ivanović i Mladen Ivanović, a 2 puta mrežu Crvene zvezde zatresli su Simić i Papić. U ekipi Crvene zvezde najefikasniji je bio kapiten Ivan Nikčević sa 10 golova. U utakmici 23. kola Prve savezne lige za košarkaše sinoć u baru Mornar Sinalko Spartak 83:89, po četvrtinama 18-19, 18-21, 33-22 i u poslednjoj deonici bilo je 14:27 za ekipu Spartaka. Najefikasniji u redovima igrača Spartaka po broju postignutih poena bio igrač Benčić sa 24 poena. Kad već govorimo o Benčiću, samo da kažemo da 45 sekundi pre kraja utakmice kod rezultata 81:83 domaći košarkaši su promašili 2 napada i 2 slobodna bacanja, što je jednim realizovanim penalom kaznio Benčić za vodstvo od 3 poena 81:84. I pored velike borbe u narednih 30 sekundi Beranima nije bilo pojasa za spasavanje, a konačno ih je trojkom potopio Mandić 9 sekundi pre kraja. Dakle, još je jedna pobjeda košarkaša Spartaka koji u narednom kolu u Subotici dočekuju ekipu OKK Beograda. U nastavku sportskog kutka nekoliko reči o stonom tenisu. U 15. kolu u Uzdinu stonoteniseri Spartaka savladali su ekipu Unirea sa 6:0. U dublu Lupulescu i Stoja protiv Kosa i Namestovskog 2:3. U drugom dublu Dimitrović Fizešan izgubili su od Petroja i Feldija sa 0:3. U pojedinačnom takmičenju Lupulescu Koso 0:3, Dimitrović Namestovski 0:3, Fizešan Kukli 1:3, Stoja Petroj 0:3. U drugom meču 16. kola održanom u Vršcu Spartak je triumfovao protiv istoimene ekipe sa 6:3. U prvom dublu Namestovski i Koso pobedili su Đana i Paunića sa 3:0, dok su u drugom dublu Petro i Feldi pobedili Dujakovića i Čabrila sa 3:2. Pojedinačno Đan Koso 1:3, Dujaković Namestovski 0:3, Čabrilo Petroj 1:3, Paunić Kukli 3:1, Đana Mestovski 1:3. Druga subotička ekipa Tržnica, superligaš u 15. kolu u Uzdinu, savladala je ekipu Unirea sa 6:1. U prvom dublu Lupulescu i Stoja izgubili su od Poljaka i Kovača sa 3:0.
dok su u drugom dublu Dimitrović i Fizešan takođe izgubili od Mrkića i Nađa sa 3:1. Pojedinačno Dimitrović Poljak 0:3, Lupulesku Mrkić 3:0, Fizešan Nađ 1:3, Stoja Kovač 1:3 i Lupulesku Poljak 0:3. U 16. kolu u Vršcu ekipa Tržnice je triumfovala sa 6:3. U prvom dublu Đan Dujaković izgubili su od Poljaka i Kovača sa 1:3, dok u drugom dublu Čabrilo i Paunić izgubili su od Nađe i Mrkića sa 1:3. Pojedinačno Đan Mrkić 3:1, Dujaković Poljak 0:3, Paunić Nađ 0:3, Čabrilo Kovač 2:3, Đan Poljak 3:1, Dujaković Mrkić 3:1, Paunić Kovač 0:3. 17. i 18. kolo igra se 9. i 10. aprila. U drugom kolu prolećnog dela za fudbalere, Spartak je na svom terenu savladao ekipu Proletera iz Renjanina sa 2:0, poluvreme 1:0. U vojvođanskom derbiju Spartak je zasluženo odneo pobedu i pored mnogo šansi uspeo da realizuje dve. Za domaćine je svaka utakmica važna, pa su igrači zajedno sa trenerom vidno zadovoljni napustili teren. Zoran Radulović, strela s drugog gola, evo još 2-3 minuta do kraja utakmice. Koliko ste zadovoljni sadašnjim rezultatom? Pa za sad je odlično, znači nadamo se da će ovako i ostane. Pobedimo i da se priključimo toj borbi za vrh. Utakmica je bila prvenstvena, naporno jako, Proletar odličan. I to je to, nadamo se pobedi. Koliko su vam pomogli igrači na terenu da zabeležite drugi gol? Pa dobro, to je sve zajedničko delo i buduća isto će, nadam se da tako bude. Navijači su neprekidno stvarali atmosferu na tribinama, a fudbaleri Spartaka kontrolisali igru na terenu. Najbolji igrač utakmice bio je Zoran Radulović, koji je asistirao u prvom poluvremenu Rajku Živkoviću i tako Spartak doveo u vođstvo od 1:0. Plavi su propustili par prilika da ubedljivo povedu u prvom poluvremenu, dok su se Zrenjaninci sa zatvorenom igrom retko odlučivali na kontranapad, pa golman domaćina Miroslava Tankosić nije imao puno posla. U drugom poluvremenu fudbaleri Spartaka imali su par dobrih šansi, od kojih je Zoran Radulović iskoristio jednu i tako postavio konačan rezultat Spartak Proletar 2:0. Zadovoljan sam do kraja, mislim, utakmica se razvijala onako baš kako smo i pretpostavili. Ekipa Proletara nije nimalo naivan protivnik, čak šta više, ekipa sa dosta brzih igrača, pokretljivih, tako da smo utakmice morali da priđemo maksimalno ozbiljno. Moji igrači su to i uradili, imali smo u prvom polovremenu par šansi ubacivanja sa lijeve i sa desne strane, mi smo to realizovali, međutim i u drugom polovremenu smo ispoštovali to što smo se dogovorili, dali taj drugi gol i normalno posle utakmice lagano privela kraju. Naredna utakmica za 7 dana, šta očekujemo? Očekujemo jednog rada. Čini mi se da je danas izgubio od Banatskog dvora, znači dvije utakmice, jedan boj, sigurno će probati da se na nama vadi, međutim, mislim da imamo što da pokažemo. Ja vam čestitam još jednom uspeha i u narednom kolu. U narednom kolu Spartak gostuje ekipi Rada iz Beograda. U trećem kolu mini lige za odbojkaše za plasman od prvog do četvrtog mesta, igrači Spartaka proteklog vikenda gostovali su u Velikom Gradištu. Domaći sastav VGSK bio je bolji od odbojkaša Spartaka rezultatom 3:1 po setovima 41-39, 18-25, 25:12 i 25:21. Dosta znoja u 110 minuta prolili su domaći odbojkaši da bi na kraju ipak zasluženo bili bolji od ekipe Spartaka i tako opravdali ulogu favorita. Igrači Spartaka su pružili maksimum, bili ravnopravan protivnik, ali je sreća ovoga puta više bila na strani ekipe domaćina, koji je za nijansu ipak bio bolji tim. Najzanimljiviji je bio prvi set koji je trajao 39 minuta, u kome se videlo sve ono što je najlepše u odbojci. Dakle, VGSK Spartak 3:1. U subotu u sali osnovne škole Sonja Marinković odigrali su se finalni mečevi u okviru republičkog prvenstva srednje škole u ženskoj odbojci. Da li nam možete reći nešto o ovom turniru, odnosno na kojem je on nivou? Ovo je republičko prvenstvo srednje škole za kategoriju omladinki u odbojci. To je jedno od velikog broja takmičenja koje se tokom školske godine održavaju u našoj republici. Jer ceo sistem olimpijskih sportskih igara školske omladine Srbije predstavlja najmasovnije
takmičenje u sportu u našoj Republici. I ovaj se sistem odvija pod pokroviteljstvom Vlade Republike Srbije i Ministarstva prosvete i sporta. Ovo je znači finalni meč i da li možete reći koje ekipe učestvuju? Pa učestvuju ekipa, imamo 8 ekipa, nije jedino došla ekipa iz Lapljeg sela i centralnog dela Kosova. Tu su ekipe gimnazije iz Renjanina, gimnazije iz Lazarevca, gimnazije iz Leskovca, gimnazije iz Niša, ekonomsko-trgovinska škola iz Bora, gimnazije iz Subotice i ekonomsko-trgovinska škola iz Subotice. To je 8 ekipa ukupno. A na ovom sada meču? Na ovom meču ovde sada će igrati gimnazije iz Renjanina i gimnazije iz Lazarevca. U prethodnom, u prvom susretu, gimnazija iz Renjanina je pobedila ekipu gimnazije iz Leskovca. Time je praktično već obezbedila srebrnu medalju. I po kojem sistemu se igraju, odnosno od ove tri ekipe, koja je najverovatnije da će osvojiti? Znate kako, mi igramo na republičkom takmičenju, imamo tri grupe po tri ekipe unutar svake grupe, igra svako sa svakim. Posle toga prvaci grupa igraju za plasman od prvog do trećeg, drugoplasirani od četvrtog do šestog i treće plasirani od sedmog do devetog. Znači, ceo sistem olimpijskih sportskih igara ima svojih 5 nivoa. Prvo je takmičenje unutar škole, nakon toga se sastavlja reprezentacija škole koja igra na prvenstvo opštine. Prvak opštine ide na prvenstvo međuopštinsko ili okružno, pa odatle ide na međuokružno, tako da je filter dosta gust i stvarno oni koji dođu na republičko takmičenje predstavljaju krem u školskom sportu u našoj Republici. Želim prvo da se zahvalim domaćinu gradu Subotici i Savezu za školski sport Subotice što se prihvatio organizaciju ovog republičkog takmičenja. Inače, ovdje sam na funkciji savjetnika Ministarstva prosvete i sporta, Uprave za sport i potpredsjednika Saveza za školski sport i olimpijsko vaspitanje Srbije. Juče i danas smo videli zaista kvalitetnu odbojku u konkurenciji o mladinki. To je sigurno i neki nagoveštaj boljih rezultata ženske odbojke i na međunarodnom planu. U sistemu školskog sporta odbojka nam već godinama i tu imamo najkvalitetnije takmičenje u tom sportu, pogotovo u pionirskim kategorijama. Učestvovali su ekipe iz Lazarevca, Leskovca i Zrenjanina. Kao što se očekivalo, treće mesto je osvojila gimnazija iz Leskovca, a u vaternoj borbi za prvo mesto pobedila gimnazija iz Lazarevca, a samim tim drugo mesto je pripalo Zrenjaninu. Da li nam možete reći odakle dolazite, odnosno koju školu predstavljate? Ja predstavljam sa svojom ekipom gimnaziju iz Leskovca. Ekipa gimnazije u ženskoj odbojci pobedila je na okružnom, međuokružnom takmičenju gospođa Borkovačka. Zadovoljan sam sa onim što smo do sada ostvarili. Nadam se da ćemo ovo dosadašnje ostvarenje da još u ovoj poslednjoj utakmici popravimo. Tako da se domognemo još jedne od boljih. Zasad smo osvojili treće mesto, dakle u finalnoj grupi, gde je svaka ekipa osvaja po jednu od medalja. Ja se nadam da u poslednjoj utakmici prođem bolje nego ovoj prvoj i da se to nešto popravi, taj plasman da bude bolje. Da li možete reći odakle dolazite, odnosno koju školu predstavljate? Dolazim iz Renjanina, tačnije iz Renjanske gimnazije. Tu smo, evo, drugi dan današnjeg, druga utakmica današnjeg turnira. Nadamo se pobedi, vidjet ćemo šta će biti. Naše nadanje su, tim smo i došli, znači zlatna medalja, prvo mesto. Sad vidjet ćemo, ekipa Lazarevca, koliko mogu da primetim, dobra ekipa, mlada, poletna, devojke dosta dobro igraju, tako da vidjet ćemo šta će biti. Dolazim iz Lazarevca, a predstavljam gimnaziju iz Lazarevca i mi smo na prvenstvu Beograda bile prve i onda smo među okružnom takmičenju također osvojili prvo mesto i tako se plasirali na ovo republičko takmičenje i stigli do finala. Da li možeš reći koliko je bio težak put do finala i kako su tvoje nadanja ovde? Pa, do finala je bio jako težak put zato što smo bili u grupi sa gimnazijom iz Subotice koja je jako dobra
koja ima par igračica iz Spartaka i Subotice i od njih smo jedva dobile i nadam se da ćemo ovdje postići maksimum. Od subotičkih ekipa ekonomska škola Bosa Milićević je pobedila u borbi za 7. mesto, a gimnazija Svetozar Marković je u doigravanju od 4. do 6. mesta osvojila 4. mesto.